I brate, Kenan je zakon. E, dok sam ja govorio, vi ste se svi smijeli. To, hvala. Stefan Obradović. Bravo! Mateja, Zuvić. 80. minuta utakmice, Železničar, Sloboda, 4-1. Mi za vikend, sad. Radnički novi Beograd. Opa! Strahinja, Jovanović.
86. minut utakmice, Železničar Sloboda 5-1. Jednom da dok je snimio 6 golova. Ajde, bro. Evo ga. Ajde! Ajde! Milan, Mirosavljev, Železničar Sloboda, 6-1. E sad može. Ne sluša vrat. Dušo, daj stativ džan.